Ultimativni uslovi u politici nisu dobrodošli, ističe Vladislav Jovanović, osvrćući se na izjave Emanuela Makrona o Evropskoj uniji i zemljama Balkana. Francuski predsjednik, koji je ekonomista po vokaciji, po obrazovanju, bi morao nešto više da zna o jednačinima, jer pogrešni pristup jednoj ili drugoj završi se neuspehom. Rok do 2025. godine, koji je dat balkanskim zemljama kako bi se iste motivisale, iz Makronove vizure je očigledno prekratak, smatra Jovanović. To je u nesaglasju sa geopolitičkim interesima i ciljevima vodećih zapadnih zemalja, Amerike, Britanije, Nemačke, da što pre stave šapu na Balkan kao celinu i da spreče druge velike sile da poput uljeza uđu i uspostave svoje trajne interese u Balkanu. Komentarišući izjavu Jean-Claude Junckera, predsjednika Evropske komisije, kako je Balkan još uvijek potencijalno ratno žarište, bivši šef jugoslovenske diplomatije kaže da ratove ovdje uglavnom instruišu zapadne sile. Nas su bombardovali bez odluke Savjet bezbednosti, što je bio čist akt agresije. Putem agresije, bespravni putem, su odcepili Kosovo od nas i proglasili ga nezavisnom državom i sad hoće da nas nateraju da mi prihvatimo to kao nekakvu novu realnost. Čak nas ucenjuju članstvom u Evropskoj uniji ako to ne uradimo. A s druge strane, proizveli su jednu situaciju u samoj Bosni i Hercegovini koja je dejtonski uređena, pa su počeli taj dejtonski mehanizam da polako menjaju i demontiraju. Slično je i sa jugom Balkana, tvrdi Jovanović. Imate Makedoniju u kojoj su oni isforsirali političke promjene direktnim i grubim političkim utjecajima i mešanjem. I imate Albaniju, čije velikoalbanske ciljeve nikada nisu ni javno ni privatno osuđivali, što pokazuje da oni možda i računaju u budućnosti sa nekim zaokrugljenim albanskim državnim prisustvom na Balkanu. U takve sukobe, pored bivših jugoslovenskih republika, bila bi uvučena i Grčka, možda i još neke države, upozorava Jovanović.